Zamena stolarije, izrada spoljne izolacije i nabavka kotlova na pelet ili gas u individualnim stambenim objektima na teritoriji grada Užica jesu mere koje se primenjuju već nekoliko godina i koje daju svoje rezultate u rešavanju problema aerozagađenja. Oko 600 objekata je u proteklih 5 godina obuhvaćeno nekom od pomenutih mera, za što je utrošeno 52 miliona dinara. Ipak najveći napredak očekuje se tokom ove godine, jer je pored u startu planiranih 20 miliona, rebalansom budžeta opredeljeno i dodatnih 20. Odmah nakon skupštine, koja će biti 4. februara, znači očekuje se priprema konkursa. Konkurs će biti negde sredinom februara. Znači i svi detalji koje građane budu zanimali, odnosno sve vezano za rokove i za uslove koje građani treba da ispune, bit će dati u konkursu. S tim što ću da naglasim, pravo na konkurisanje imaće oni individualni objekti koji se nalaze u prvoj, drugoj i trećoj zoni, gde je naravno registrovana zagađenost vazduha, odnosno pogoršan kvalitet vazduha, i pravo će imati na promenu kotlova na gas i pelet oni koji su vlasnici stanova u stambenim objektima, gde, odnosno u zgradama gde nemaju mogućnost priključka, tehničku mogućnost priključka na gradsku toplanu. Upravo vlasnicima individualnih objekata subvencije jesu najpotrebnije. Procenjuje se da ih je u gradu oko 16.000 i da najveći stepen zagađenja vazduha tokom zimskih meseci potiče upravo iz tih objekata. Znate da su dijelovi grada izuzetno nepristupačni za gasifikacijonu, odnosno toplifikacijonu mrežu, te zbog toga i koriste individualne sisteme grijanja, i to zaista jeste problem i naglašavamo da je to jedan od ključnih problema koji doprinosi zagađenju vazduha. Ovo o čemu smo ranije govorili, mere energetske efikasnosti, odnosno zamene i subvencionisanje kotlova, upravo idu u prilog tome da smo uvidjeli da nam to jeste jedna ključna i target grupa na koju hoćemo da djelujemo, i upravo zbog toga i dajemo mere podsticaja, odnosno mere subvencija, i subvencionišemo energetsku efikasnost i zamenu kotlova baš zbog tih individualnih potrošača, odnosno individualnih ložišta koji ne mogu da se priključe na gasifikacijone, odnosno toplifikacijone sisteme. Rešenje je i u priključenju građana individualnih porodičnih objekata na toplifikacijonu ili gasovodnu mrežu, i toga su svesni svi. Međutim, to su u ovom momentu velika izdvajanja. Iako je postojala ideja da grad subvencioniše priključak na mrežu gradske toplane koji košta oko 100.000 dinara, od te ideje se odustalo, jer radovi koji se moraju izvesti na postavljanje instalacija u jednom domaćinstvu iznose oko 500.000 dinara. I šta je problem? Problem je što mnoga domaćinstva nemaju novac za još 2.500 do 3.000 evra da razvedu unutrašnju mrežu za grejanje. I onda smo trenutno odustali od te ideje, jer bismo došli u poziciju da sa velikim novcem praktično subvencionišemo jedan mali broj građana koji ima više novca od proseka, i da njih učinimo srećnim, a sve ukupno da dobijemo male efekte. Radi se na tome i da većinski partner Užice gasu dodatno smanji taksu za priključak na gas, a iz nadležnog ministarstva najavljeno je da će već od ove godine upravo vlasnicima kuće biti ponuđene određene subvencije kako bi na što lakši način došli do mogućnosti da uvedu grejanje, a kao energent koriste gas.